Vakcine se daju u ranom uzrastu zato što su novorođene bebe veoma osetljive kada se izlože različitim mikroorganizmima, odnosno infekcijama, pa ih treba zaštititi što pre moguće. Naprimjer, bebe mlađe od 6 meseci u visokom su riziku da obole od velikog kašlja praćeno komplikacijama. Najčešće je potrebno 2 nedelje da vakcina počne da deluje. Tako da dete neće biti zaštićeno odmah nakon primanja cepiva. Također, za većinu vakcina potrebno je da budu date nekoliko puta kako bi se stvorila dugotrajna zaštita. Kako ističe primarius Goranka Lončarević, epidemiolog, šef odeljenja za nadzor nad vakcinama Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, cilj programa imunizacije jeste da se dostigne obuhvat od 90% i veći svim vakcinama prema kalendaru imunizacije kako bi se stvorio imunitet kod dece. Imunizacija je najefikasniji i najefektivniji vid individualne i kolektivne zaštite od određenih zaraznih bolesti. Primjenom vakcina je moguće sprečiti obolevanje, komplikacije, bolesti, bolničko lečenje, epidemijsko javljanje, smrtne ishode, a moguće je odstraniti i iskoreniti određene zarazne bolesti. Uzrast u kome se sprovodi vakcinacija izabran je tako da dete na najbolji mogući način i najranije moguće bude zaštićeno od određenih zaraznih bolesti. Bolesti protiv kojih se sprovodi imunizacija mogu biti vrlo ozbiljne, praćene komplikacijama i završiti se smrtnim ishodom. Zahvaljujući vakcinama, one se danas retko javljaju, pa nije čudo što smo na njih gotovo zaboravili. Ove bolesti se nisu promenile. One i dalje mogu da izazovu paralizu, upalu pluća, gušenje, oštećenje mozga, srčane i mnoge druge probleme kod dece koja nisu vakcinisana. I danas u svijetu oko 4 miliona dece godišnje umre od bolesti koje su mogle biti sprečene vakcinacijom. Zbog pada obuhvata imunizacijom MMR vakcinom u našoj zemlji od oktobra 2017. do juna 2019. godine od malih boginja obolelo 5798 osoba i njih 15, nažalost, je umrlo od posljedica komplikacije ove bolesti. Među umrlima je bilo i 4 dece mlađe od 4 godine. Ukoliko dete ne dobije vakcinu i nikada ne bude izloženo uzročnicima ovih zaraznih bolesti, ništa se neće desiti. Ali ako dete bude izloženo uzročnicima bilo koje od ovih bolesti, postoji velika verovatnoća da će se od te bolesti i razboleti. U tom slučaju može da se desi da dete dobije blaži oblik bolesti i mora da odleži nekoliko dana ili teži oblik i mora da se leči u bolničkim uslovima, pri čemu se bolest može završiti smrtnim ishodom. Dete bi moglo i da zarazi ostalu decu i odrasle koji nisu zaštićeni. Mnogi od njih bi mogli teško da obole, a kod nekih čak da dođe i do smrtnog ishoda, pojašnjava dr. Lončarević. Neke od ovih bolesti su danas izuzetno retke u našoj zemlji, tako da su šanse da će dete biti izloženo uzročnicima tih bolesti veoma male. Neke, međutim, nisu retke. Nikako ne bi trebalo da se polazi od pretpostavke da se dete neće zaraziti čak ni od onih bolesti koje se javljaju retko. Ukoliko se dovoljan broj dece ne vakciniše, sasvim sigurno će doći do pojave velikog broja obolelih i izbijanja epidemije, a posebno u kolektivima.